Dom kulture 3. oktobar u Kovačici bio je organizator niza manifestacija tokom 2017. godine. O 5 najznačajnijih za naš program govori direktor ove kulturne ustanove Jan Tomaš. U 2017. godini najvažnije aktivnosti koje smo imali to su pre svega znači dečiji festivali narodnih pesama Raspevani dragulji i novokomponovanih pesama Leti pesma leti. Također tu je dosta značajna i manifestacija koju pravi pozorišna sekcija Maškovi dani koja je bila u maju mjesecu. Tu je naravno i Kovačički oktobar gdje su bili programi i također pozorišne manifestacije i naravno onaj program, kulturno-umetnički program amatera koji je bio za Uskrs. Omladinska sala je od 2017. godine ponovo u vlasništvu Doma kulture. Povratak omladinske sale u podokrilje Doma kulture znači da konačno poslije 19 godina hoćemo omladinu da prinavratimo u Domu kulture, znači da ne budu samo po kafićima, da im sredimo, uredimo neki prostor, znači da gdje bi imali vremena kao u Slovačkoj što ima centrum voljnego času, da se i nekim drugim aktivnostima bave, neka predavanja mogu biti tamo edukativna protiv recimo droga, alkoholizma i tako dalje. Znači također to je i za vežbanje folklornih grupa, znači sve to preko nedelje, vikendom, znači mogu biti tamo neke igranke i neke društvene aktivnosti. Sad na ideju mogu naravno i mladi da daju neke ideje šta bi se tamo moglo raditi, samo potrebno je sređivanje te prostorije pošto posle 19 godina tamo je ostao tako blagoreći haos u tim prostorijama. Ljubitelji folklora iz Kovačice i okoline mogu već 20. januara u sali Doma kulture 3. oktobar da uživaju u odličnom koncertu folklorne grupe Klasije i Stare Pazove koja već četvrt veka spada među najbolje u Vojvodini. Što se tiče tih najvećih manifestacija, to će biti kao i u 2017. koje planiramo, znači to su dva dečija festivala, Kovačički oktobar, Maškovi dani i program, uskršnji program amatera. Pored toga, naravno, rado ćemo pozvati goste da gostuju kod nas i mi ćemo i naše grupe, sekcije će gostovati. Znači, ide pozorišna predstava, ima već sad 2. februara put u Hrvatsku. Znači, gdje će nastupati sa našim pozorištem, također kao najbolja predstava u 2017. idu za Slovačku, Martin. Što se tiče gostiju, već sad sljedeće nedelje 20. januara u subotu u 19.30 časova dolazi nam jedan od najboljih slovačkih ansambala u Vojvodini, kulturno-umetničko društvo Klasije iz Stare Pazove. Tako da radi se pomalo na aktivnostima, planiramo i za naše folklorne grupe i pevačke da ove godine posete Slovačku, da idu malo u inostranstvo, da ostvarimo neku saradnju.